Opštinsko veće Tutina donelo odluku o finansiranju projekta za primarnu zdravstvenu zaštitu građana Tutinske opštine. Lokalna samouprava će pomoći da neki zdravstveni radnici nastave rad u domu zdravlja, naročito u periodu pandemije koronavirusa. Opštinsko vijeće Tutine održalo svoju redovnu 20. sjednicu na kojoj je glavna tačka dnevnog reda bila dodjela sredstava za finansiranje projekta ustanova primarne zdravstvene zaštite u 2021. godini. Mi smo danas imali na dnevnom redu javni poziv koji je raspisala lokalna samouprava. Dakle, javni poziv se odnosi na poboljšanje primarne zdravstvene zaštite doma zdravlja. Samim tim angažovaće se dodatno lica koja će moći da učestvuju na tom projektu u svrhu poboljšanja te primarne zdravstvene zaštite. Lokalna samouprava je izdvojila određena sredstva kojima će dakle biti finansiran taj projekat i gde će nesmetano ljudi koji su već bili angažovani do sada moći da nastave po tom projektu rad u domu zdravlja. U lokalnoj samoupravi su riješeni da pomognu finansijski Tutinski dom zdravlja u ovoj godini, naročito zbog aktuelne pandemije koronavirusa.